Hvala na razumevanju za naš program. Da bi se on ostvario, neophodno je najpre da ga najveći broj građana podrži na lokalnim izborima koji će se održati 11. maja, što nije teško, dovoljno zaokružite broj 1 na listi za lokalne izbore. Program Nove Srbije Pančevo u centar svog interesovanja stavlja građanina kao pojedinca. Uz građana, uz naš rad koji smo se nadam se dokazali u prethodnom periodu, očekujemo da ćemo ga realizovati.